Radnici fabrike Milan Vidak tvrde da je realna vrednost imovine ovog preduzeća daleko veća nego što je to popisano prilikom ulaska stečajnog upravnika. Zabeleženo stanje koje je kasnije predstavljeno kao realno stanje imovine preduzeća za radnike ove fabrike je, kako kažu, bio pravi šok. Znači konkretno da apsolutno nemamo ništa. Da je kada je upravnik ušao u Milan Vidak, rečeno mu je da nema ama baš ništa, da je sve prešlo na Asko Vidak, da je apsolutna nula sa imanje. Ipak čovjek se zapotrudio i češljio i kopao je dok nije došlo do neke male imovine. To su bile neke sitni alati, neke paste za pranje ruku, neke burge, neke elektromotori, neke dve mašine za izvlačenje žice. Dok čekaju na rezultat danas uložene žalbe, radnici Milana Vidaka neće sedeti skrštenih ruku. Oni su najavili nove proteste kojim žele da skrenu pažnju nadležnih, ali i javnosti na svoju situaciju koja je, kako tvrde, svakim danom teža. Što se tiče dalje naše nastavke, i dalje ćemo biti u protestu. Znači ćemo protestni skup nastaviti u utorak, pošto je u ponedeljak praznik, u Futogu, isto ispred robne kuće. A imamo i zakaz na sastanku kod predsjednika suda gdje ćemo se njemu, da će nas on primiti u utorak u 10 časova, gdje ćemo njemu iznijeti neke dokaze koji su ljudi bili učestvovali u svim ovim prljavim radnjama koje su stesli djeci s našom firmom. Radnici Milana Vidaka su u protestu 21. januara. Tada su organizovani prvi protesti u Futogu. Oni su ubrzo prebačeni ispred zgrade opštinskog suda u Novom Sadu gdje su radnici danas protestovali. Oni najavljuju da će se protesti nastaviti sve do konačnog razrešenja situacije. U narednom periodu skupovi će biti organizovani u Futogu ispred robne kuće.